Hvala ministra Vilatelja, evo novi video, kratki, ovaj put male zanimljivosti o glazbi, točnije mišljenje. Evo vidjet će biti kratak, oko minute, minuta i pol, najduše. Evo vidite naslov, male zanimljivosti o glazbi i mišljenje, pa evo vidite o čem se radi. Kaže, jedan je učenik talijanskog skladatelja Rossinija zamolio za dopuštenje da mu odsvira dvije melodije koje je sam komponirao. Pročitao sam samo Rossinija, kako se ime čita, to je na talijanskom. Gioacchina, valjda tako nekako, dobro, nebitno, možete pročitati. Evo dalje. Kaže, nakon što je učenik odsvirao prvu kompoziciju, Rossini je s osmijehom rekao, da vidimo što je rekao. Kaže, druga mi se više sviđa. A to, malo smiješno. A dobro, učenik se trudio. Evo, trudio se da on to, evo, ovo komponira nešto, odsvira i moglo bi se reći da se ovo nije svidjelo, jel, Rossinija. Eto, toliko, dragi gledatelji. Malo zanimljivo, kratko o glazbi mišljenje. Ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte i vidite, ono, pretplatite se na kanal. Ništa vas ne košta. Hvala, lijep pozdrav.